Gost Tuzle danas. Vanjsko-politička inicijativa Bosne i Hercegovine je u saradnji sa Fondacijom Friedrich Ebert BiH organizovala online prezentaciju političke analize pod naslovom Dekarbonizacija energetskog sektora u Evropi, Zapadni Balkan sa fokusom na Bosnu i Hercegovinu, proizvođač crne energije. Upravo je autorica ove analize, Amela Jusufović, gošća Tuzle danas, a ja joj želim dobar dan i dobrodošlicu u program RTV7. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Evo da krenem upravo od ove teme koju sam pomenuo u uvodu. Jedan od osnovnih ciljeva analize je približavanje ovako važne teme na jednostavan i razumljiv način, da tako kažem. Pa jeste, u ovoj temi je zaista u zadnje vrijeme dosta se govori, dosta je aktuelna jer se radi o našem području, tako da kažem. Između ostalog, Tuzla je u fokusu zbog najavljenog izgradnje bloka 7, ali generalno zbog svih tih emisija koje stvara naša termoelektrana i kućna ložišta, skupa sa kaknjem, stanarima, gackom itd. Tamo područja koja emituju najviše ovih zagađujućih čestica, ako imaju veze sa cjelokupnom, tako da kažem, energetskom politikom i pričom koju Bosna i Hercegovina pokušava uspostaviti sa Evropskom unijom. Evo da čujemo šta je tu zapravo ta analiza pokazala, kakvi su rezultati, gdje je Bosna i Hercegovina sada u svemu tome? Pa u svojoj analizi ja sam nekako pokušala da neutralno analiziram strateške dokumente elektroenergetskih preduzeća sa aspektom na Bosnu i Hercegovinu i generalno tog cijelog jednog paketa propisa koje je Bosna i Hercegovina potpisala dobrovoljno, dakle sporazuma, uredbi, tog nekog cijelog procesa u kojoj se Bosna i Hercegovina aktivno uključila. Međutim, taj proces je jako bolan, dugotrajan. Evo, mi smo zapeli negdje pred energetskom zajednicom kao loš đak. 8 krivičnih postupaka se vodi protiv Bosne i Hercegovine. Između ostalog, jer se ne podudara priča između onog što mi usvajamo i obećavamo da ćemo uraditi po tom pitanju i onog što u stvari radimo. Nažalost, ugalj jeste crna priča, ugalj jeste ono što zagađuje Bosnu i Hercegovinu, nas građane Bosne i Hercegovine, ali istovremeno jedna velika grana privrede od koje živi puno ljudi u Bosni i Hercegovini, pa evo samim tim i u Tuzli. I nažalost, ono što bosansko-hercegovačka vlast kao takva ne zna u nekom trenutku šta da radi u ovom kritičnom momentu kada mi treba da se odlučimo za taj zeleni put, odnosno da pređemo, da uđemo u taj proces transformacije, da se skinemo sa uglja i pređemo na obnovljive izvore energije. O tome je uglavnom cijela analiza. Da, možemo reći da potencijal posjedujemo, to je sigurno kada su u pitanju te alternative, taj put koji moramo ići. Evo, šta bi konkretnije trebali poduzeti da krenemo naprijed, evo da se približimo tim evropskim standardima i tako dalje? Pa konkretno, zaista Bosna i Hercegovina ima potencijal, to je u analizi je i navedeno, ponovo kažem, izvor jesu elektroenergetska preduzeća naša, u ovom slučaju konkretno Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, gdje su navedeni tačni podaci koliko mi imamo potencijala u energiji vjetra, u solarnoj energiji, energiju koju trebamo dobiti iz biomase, generalno te obnovljivi izvori energije. Zanimljiva je činjenica da dvije vjetroelektrane mogu nadomjestiti svoje energiju koju mi dobijamo i iz mini hidrocentrala. U principu ta cijela priča oko mini hidrocentrala je jako komplikovana jer one su podložne podsticajima, zato mnogi privatni investitori pokušavaju da dobiju okolinske dozvole, mnogi su i dobili, mnogi će i sigurno i dobiti, ali to je generalno jedan veliki problem koji niti je ekonomski opravdan, a i tekako šteti okolišu. Dakle, alternativa za to jesu vjetroelektrane. Mi imamo jako malo iskorištenih potencijala u smislu vjetroelektrana i solarnih elektrana, ali i to mora biti jedan proces koji ne možemo mi sad preko noći isključiti ugalj, ali generalno možemo pokrenuti tu priču da se suštinski vidi da želimo promjenu. Jasno je isto tako da ne puše vjetar cijelu godinu, da ne sija sunce, da se uvijek treba biti ta dopuna, ali elektroenergetska preduzeća koja se bave time, vjerujem da imaju kadrove koji ovu priču trebaju da pokrenu. Ono što je još jako važno jeste da mi imamo zaista podršku
energetske zajednice i generalno Evropske unije, jel, kroz zelenu agendu otvorio se jedan veliki paket pomoći u smislu financijske pomoći za svu podršku koja treba i tehničku, jel, i svaku drugu, kako bi se taj proces otpočeo. Jel, možda se taj proces već dešava, vidimo cijelu ovu priču oko bloka 7, ne znamo da li će biti ili neće biti, sad je to jedno veliko pitanje, tako da evo, jako opširna tema, ali generalno jako jedan bolan proces koji tek počinje. I tema o kojoj se može pričati dugo. Da, jako. Evo, moram priznati da se zadržimo još kratko kod online prezentacije i da su vam i učesnici bili zaista relevantne osobe iz ove oblasti. Pa jesu, profesor Mirza Kušljugić bio je jedan od komentatora, odnosno bio je neko ko je ocijenio na svoj način analizu. Gospodin Admir Softić iz Resornog ministarstva državnog po ovom pitanju, Anes Podić iz Udruženja Ekoakcija i Davor Vuletić, jedan nezavisan istraživač iz ovog područja. Tako da, složili su se da je analiza, što je meni bilo jako drago, onako neutralna i objektivna, i dopunili svako svoju svoju oblast i ono što bi možda još moglo da se doradi, jer dokument još nije u potpunosti gotov, bit će dostupan na stranci, na web stranci Vanjsko-političke inicijative BiH. Tako da meni je jako značilo ta riječ, pogotovo struke i ljudi koji su apsolutno na terenu i prate sve ono što se dešava u ovoj oblasti. Da, vi ste inače potpredsjednica Udruženja za zaštitu prirode i biodiverziteta Via Natura, pa da se evo dotaknemo i nekoliko projekata na kojima ste radili. Tu se izdvaja Spasimo naše jezera, konkretno vezano za Kopšički brod. Pa jeste, mi smo skupa sa Centrom za ekologiju i energiju i Udruženjem Ekosport jezero Kopšički brod pokrenuli, odnosno učestvujemo u tom projektu Misli o prirodi, koji podržava i Centar za promociju civilnog društva, finansira Švedska. Radimo dvije studije, jedna je već gotova i bila je javna prezentacija, radi se o tehnološkoj analizi, u stvari o ispitivanju kakvoće vode, ona je već prezentovana i tamo smo imali rezultate da je u stvari Kop 1 potencijalni izvor pitke vode, i samim tim je njegov značaj ogroman. A s druge strane, mi ćemo uskoro imati prezentaciju, zvaničnu studiju o biodiverzitetu jezera Kop, gdje smo obuhvatili jako temeljito istraživanja od na nekom ćelijskom nivou, dakle biljke, životinje koje žive tamo, a kao indikatori u stvari jedne zdrave sredine u jezeru Kop, zahvaljujući čistoj vodi prije svega. I zašto je to važno? Je zato što jezero Kop zaista treba zaštitu i zaista ne treba da bude jedna deponija tehnološkog otpada od strane termoelektrane Tuzla. Tako da uskoro ću, najavljujem na neki način tu prezentaciju gdje ćemo i zvanično prezentovati sve ono što smo našli na jezeru Kop kao biolozi. Da. Evo, dosta je zaista ekoloških projekata u koji ste vi lično manje ili više uključeni. Teško je sada pobrojati sve, ali šta bi vi izdvojili kao možda značajnije? Pa ono na čemu smo radili jeste, najviše smo se bazirali na močvarna staništa kao najugroženija trenutno u Bosni i Hercegovini, i najbliža nama jeste u stvari močvarna staništa jezera Modrac, to je Šerička bara, bara Mosorovac i generalno na biodiverzitet koji živi tamo, ali s aspekta nekog ekoturističkog potencijala. Opštine i gradovi koji gravitiraju blizu jezera Modrac zaista mogu da se naslone na te naše rezultate, jer mi imamo diverzitet ptica, močvarica koje su divne, radili smo jedan katalog koji ih prikazuje i zaista to je nešto što bi trebalo na neki način intenzivnije predstaviti našim građanima i pružiti im priliku da na nekom uređenom području, prije svega oslobođenom od otpada, dođu da provedu neki dan na jezeru Modrac, da posmatraju ptice, jer zaista ta podloga za bird watching, za posmatranje ptica, zaista tamo postoji, imaju predivne kolonije koje smo mi kroz svoj katalog predstavili. Također smo radili neka bazična istraživanja na Šerčkoj bari kao potencijalno zaštićenom području unutar jedne mreže evropske Natura 2000, to su neka potencijalna močvarna staništa koje bi trebali biti zaštićeni. Međutim, dok se sav taj proces zaštite desi, možda mi nećemo imati više šta ni zaštiti. Tako da smo na neki način pokušali ukazati sa naučnog aspekta da zaista tamo ima dosta toga što vrijedi vidjeti i vrijedi sačuvati. Da, šta su vam neke naredne aktivnosti, naredni koraci, možda povod za neki naredni razgovor?
Pa evo, prije svega ova prezentacija naše studija, samim tim dalje nastavljamo da istražujemo biodiverzitet na nekom lokalnom nivou, pa će to najvjerojatnije biti neka staništa koja su nam blizu, a koju želimo da prenesemo ljudima, jel, da ih nekako zainteresujemo za taj aspekt prirode, jel, da obrate pažnju na te neke od najsitnijih do nekih jako važnijih staništa u koje može da uživa svaki građanin, svako dijete itd. Osim evo, sve nekako vezano za vodu, ima li nešto mimo vodi? Pa imaju naše šume, naše, naše šume koje kriju dosta toga. Imamo čak i jedno stanište koje je spada u kategoriju prašuma na Konjuhu, tako da evo, ne bi da otkrivam neke detalje, ali to su neke stvari koje nas čekaju u budućnosti. Da, naravno, dosta zaista tema i dosta prilike da razgovaramo ponovo. Hvala vam što ste danas bili gost Tuzle danas, uz želje da svi ovi projekti budu uspješni. Hvala vam puno i hvala na pozivu još jednom. Hvala još jednom. Poštovani gledaoci, gošća Tuzle danas bila je Amela Jusufović, potpredsjednica Udruženja za zaštitu prirode i biodiverziteta Via Natura.